Tokom prethodne noći, ruske protivvazdušne odbrambene snage oborile su 16 ukrajinskih dronova iznad Krima i Volgogradske oblasti, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Iznad Krima oboreno je 13 dronova, dok je iznad Volgogradske oblasti oboreno još 3. Ukrajinski izvori kažu da su na Krimu uništeni protivvazdušni odbrambeni sistem i radar i da su ranjena 3 ruska vojnika, preneli su mediji.